Fudbaler Fiorentine Adem Ljajić neće se vratiti u reprezentaciju Srbije ako je pjevanje himne i dalje uslov za igranje u nacionalnom timu. On je u intervju za gazetu Delo Sport istakao da nije dobro pročitao ugovor koji je selektor Mihajlović dao igračima da potpišu. Potpisao sam ugovor sa Mihajlovićem, ali ga nisam dobro pročitao. Srbiju čine i muslimani. Igrao sam 10 godina u mnogim reprezentativnim selekcijama i niko nikada od mene nije tražio da pjevam himnu. Ako je to uslov za igranje u reprezentaciji, onda se ja neću vratiti, rekao je Ljajić za gazetu Delo Sport. Ljajić nije član reprezentacije od maja prošle godine i prijateljskog duela sa Španijom, kada ga je selektor Siniša Mihajlović odstranio iz tima jer nije pjevao himnu uprkos potpisanom kodeksu ponašanja.